Povodom predstojećeg praznika 1. novembra, Dana narodnih prosvetitelja, predsednik opštine Dimitrovgrad Vladica Dimitrov uputio je poziv ustanovama i organizacijama da podnesu predloge za ovogodišnjeg dobitnika priznanja za obrazovno-prosvetiteljsku delatnost. Priznanje se dodeljuje pojedincima, udruženjima, državnim organima, preduzećima i drugim organizacijama za doprinos u razvoju ili jačanju opštine Dimitrovgrad u oblastima obrazovanja, kulture, informisanja, službene upotrebe jezika i drugim oblastima koje se odnose na očuvanje kulturno-istorijskog nasljeđa bugarske nacionalne manjine. Predlog je koji sadrže obrazloženje za dodelu nagrade dostaviti kabinetu predsjednika opštine Dimitrovgrad na mail predsednik@dimitrovgrad.rs najkasnije do 24. oktobra. Objavljene su nove cene goriva. U narednih 7 dana do petka 25. oktobra litar evrodizela će na pumpama u Srbiji koštati 195, a litar benzina 182 dinara. U odnosu na prethodnu sedmicu i benzin i dizel poskupili su za dinar po litru. U veterinarskoj ambulanti u toku je jesenja prijava stanja na pčelinjacima. Pčelari koji imaju registrovana poljoprivredna gazdinstva i obeležene košnice dužni su da do 31. oktobra prijave brojno stanje u svojim pčelinjacima i da vrate pločice sa rasformiranih košnica ukoliko ih imaju. Prijavljivanje stanja vrši se 2 puta godišnje, u proleće i jesen, a nakon prijave veterinar je dužan da izda overenu potvrdu. Prijava stanja je jedan od uslova za održavanje aktivnog statusa gazdinstva i konkurisanje za dobijanje subvencija. U 8. kolu prvenstva Gradske lige Pirot fudbaleri Željuše u nedelju 20. oktobra u sportskom centru Park dočekuju ekipu Dragoša iz Pirota. Meč se igra od 14 sati i 30 minuta. Nakon 7 odigranih kola Željušani se nalaze na drugom mestu sa 18 osvojenih bodova, dok su njihovi gosti prvi na tabeli sa 21 bodom i 100% učinkom. U 3. kolu prvenstva u regionalnoj futsal ligi Jug, klub malog fudbala Balkanski gostovaće u ponedeljak 21. oktobra u Prokuplju domaćoj ekipi Dolapa. Meč se igra od 21 sat. Nakon 2 odigrana kola, KMF Balkanski je prvi na tabeli sa 6 osvojenih bodova, dok je njihov domaćin na drugoj poziciji sa istim brojem osvojenih bodova, ali manjom gol razlikom. Sponzor vremenske prognoze Green Tepih Centar. Efikasno, brzo, kvalitetno i bezbedno. Radimo na teritoriji Dimitrovgrada, Pirota, Babušnice, Bele Palanke i Niša. Kontakt telefon 069 14 14 666. Vreme sutra i jutro hladno, mestimično sa slabim prizemnim mrazem. Tokom dana pretežno sunčano i vetrovito. Vetar slab i umeren u Košavskom području, prepodne povremeno jak jugoistočni na jugu Banata i sa udarima olujne jačine, posle podne i uveče u postepenom slabljenju. Minimalna temperatura kreteće se od 0 do 8, maksimalna od 16 do 20 stepeni. U Dimitrovgradu sutra sunčano i umereno toplo, vetar slab jugoistočni. Minimalna jutarnja temperatura 5, maksimalna dnevna 15 stepeni. Sponzor vremenske prognoze Green Tepih Centar. Efikasno, brzo, kvalitetno i bezbedno. Radimo na teritoriji Dimitrovgrada, Pirota, Babušnice, Bele Palanke i Niša. Kontakt telefon 069 14 14 666.